O predlozima rešenja o imenovanjima direktora Direkcije za izgradnju opštine, vodovode i kanalizacije i javno-komunalnog preduzeća, priča je počela još u toku rasprave o prvoj tački dnevnog reda izveštaju o izvršenju budžeta opštine za 9 meseci. Opozicioni odbornici su za slabu realizaciju troškovne strane budžeta prozvali aktuelne direktore tih javnih preduzeća, koji su bili i prvi na rang listama za nove direktore preduzeća, o čijem imenovanju se odlučivalo na istoj sednici. A kada je došao red na predloge rešenja o razrešenju i imenovanju direktora, iz opozicionih redova je krenula priča o tome kako su im se navodno neki učesnici konkursa za direktora javnih preduzeća žalili na proceduru, a bilo je i navodnih čaršijskih priča o tome zašto se imenovanje direktora Radio Novinskog javnog preduzeća nije našlo na dnevnom redu. Prvo ste primili komisiju koju čine praktično svi samo predstavnici opštine, što nije baš u skladu sa tim. Čak ova komisija koju smo sad videli danas u ovim materijalima i ne odgovara onim ljudima koji su, da kažem, ispitivali ove kandidate za direktore. Dakle, to je jedan prvi problem, možda i najmanji, znači nije to isto sporno. Posle toga su kandidati prilagali svoju dokumentaciju i to je već nastalo nekoliko problema. Recimo, jedan kandidat kome je nastala dokumentacija, na primjer, to je Nebojša Marjanović iz Buljana, on nam je otvoreno rekao da u prisustvu advokata i prisustvu svedoka je kompletirao celu dokumentaciju, a kad je tamo došao do komisije, falio je jedan papir. To su ozbiljne stvari i mi zaista predlažemo se negirati tim. Možda to nije tačno, ne kažem, ali morate da obratite pažnju na to. Dakle, kritikujemo da nema izvršenja, kritikujemo da se planovi ili loše postavljaju ili možda u nekom suprotnom pravcu, neću da ulazim u to ko kako planira, ali izvršenje im je loše. Ako je ono loše, šta su to oni predložili, pa se komisija oduševila njihovim predlozima da im da duplo veći broj bodova. Ako su svi obrazovani slično, inženjeri su ili šta su već po struci. Tako to je bitno. I drugu stvar koju hoću da istaknem, to je vezano za i ovo što je predsjednik Skupštine pomenuo. Dakle, na volšeban način ne postoji predlog za razrešenje i imenovanje direktora RNJP, odnosno Radio Novinskog javnog preduzeća. Razorazi glasanje kruže, zato što Slobodan Kodlajić kao član Srpske napredne stranke slovi kao jedini kandidat sada. Ja tako čujem da postoje glasanje, dakle ne tvrdim to, međutim u pripremanju nekih dokumenata, saglasnosti iz Jagodine, možda o nekim krivičnim prijavama, ne znam o čemu još, ostali kandidati nisu bili u prilici da budu bodovani i zato je ova tačka sklonjena. Dakle, ja ne tvrdim da je to tačno. Predsjednik komisije Tomislav Stojadinović je podsjetio da je Skupština formirala komisiju za izbor kandidata za direktore, da je raspisan konkurs, da su postojali jasni kriterijumi, da je komisija radila javno. Sve je rađeno na osnovu zakona, rekao je Stojadinović. Mi smo se držali zakona i slova zakona, onako kako smo se držali, tako su kandidati bodovani. Znači na sljedećoj sesiji, odnosno na pretposlednjoj sesiji su kandidati bodovani, odnosno bili su intervju na kojim su oni odgovarali na nekakva pitanja. To kakvi su oni zadovoljili odgovor, svako pojedinačno dao svoju ocenu, niko nije mogao da utiče na njih kako su davali, oni su davali. Mi smo to na kraj sabrali, podelili, dobili zakonski tačan broj, na osnovu toga smo napravili rang listu, tu rang listu smo objavili preko opštinske uprave na oglasnim tablama i to je došlo do veća i na kraju veće je predložilo tu rang listu da dođe na ovu sednicu koju sad upravo prisustujemo. Meni zapravo nisu ove primjedbe jasne, naročito na osnovu toga što se niko od kandidata u zakonskom roku nije žalio na bilo koju stavku ili na bilo koji element u radu komisije. Posle ovog svakako najvažnijeg podatka da se niko nije žalio, više nije bilo istupanja na tu temu, pa su glasovima svih delegata razrešeni, a glasovima većine imenovani dosadašnji direktori i to u Direkciji za izgradnju opštine Zoran Mihajlović, u vodovodu i kanalizaciji Aleksandar Milojković i u javnom komunalnom preduzeću Tomislav Šaletić.